Time pokazujemo da naši rezultati nisu slučajni, već da je tu kontinuirani rad iz meseca u mesec, iz godine u godinu, praktično svakodnevno. Znači, osim tog trenerskog rada i sportskog na terenu, tu su organizacije takmičenja, jer ono da bi se postigao rezultat kao što je medalja na evropskom ili svjetskom prvenstvu, tu nije dovoljno samo trenirati, već mora da postoji jedna dobra i sigurna organizacija koja će sve te mlade takmičare odvesti na borilišta, psihički ih staviti u takvo stanje da se ne plaše velikih svjetskih imena i na kraju krajeva da pobede. Tako da i u ovoj godini imamo odlične rezultate na evropskom klubskom prvenstvu, uzeli smo čak 3 medalje, znači jedno zlatno, to je uzeo junior Uroš Belanović i 2 bronzane, Žarko Krajišnik i Marko Mihajlović. Time smo se među 50 zemalja u Europi svrstali na 11. mjesto i imali najbolji rezultat uopšte od srpskih klubova. Osim tih rezultata, na svim prvenstvima Srbije smo osvajali izuzetno visoke medalje, a i na takozvanim G1 turnirima, to su ovi turniri koji se računaju za bodove, za odlazak na i olimpijadu i na svjetska i evropska prvenstva. Naši takmičari su za sad još uvijek mladi, ali naš konačni cilj jeste odlazak na olimpijadu i mislim da ćemo i to ostvariti.